Na ovogodišnjem 42. međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, koji je održan od 20. do 23. februara, među 900 izlagača iz 40 zemalja, uspešno je nastupila i turistička organizacija Priboj, koja je svoj štand imala u hali 4 Beogradskog sajma, zajedno sa javnom ustanovom za turizam i sport Rudo, a u prvom planu bilo je predstavljanje projekta Beli sport i kulturno nasljeđe sa kraja 19. veka u funkciji razvoja turizma opština Priboj Rudo, koji se realizuje u okviru drugog poziva prekogranične saradnje Srbija, Bosna i Hercegovina 2014-2020. godina. Nastup ovogodišnji na 42. sajmu je u okviru i predviđen je projektom prekogranične saradnje Srbija i Bosna i Hercegovina. Naziv projekata je, ponavljali smo ga već puno puta, Beli sport i kulturno-istorijsko nasljeđe s kraja 19. veka u funkciji razvoja turizma opština Priboj Rudo. Znači, projektom je predviđen zajednički nastup, projekat je krenuo januara 2019. i implementacija traje do 30. juna 2020. godine. Mislim da nam je ovo dobar primjer, a pre svega pametno i mudro korišćenje fondova prekogranične saradnje, a naročito odlična saradnja opština Priboj Rudo, koja rezultira već realizaciju tri zajednička projekta. Predstavljanjem projekta promovisane su i prirodne lepote i kulturno-istorijsko nasljeđe ovog kraja, ali i svi drugi turistički potencijali opštine Priboj i posebno Pribojske banje. Posjetiocima ovogodišnjeg sajma turizma prezentovan je projekat rekonstrukcije bivšeg hotela Priboj u starom delu grada, odnosno budućeg hotela sa 4 zvezdice, Terme 36.6, koji će u značajnoj meri pospešiti turističku ponudu našeg grada. Za štand turističke organizacije Priboj, kao i prethodnih godina, vladalo je veliko interesovanje posjetilaca sajma turizma, a među brojnim gostima bili su i predsjednik opštine Priboj, Lazar Rbović, predstavnici Ministarstva turizma, poznate javne ličnosti.